رمضان. U ime Allaha milostivog, samilosnog, neka je neizmjerna hvala uzvišenom Allahu, neka je Allaho blagoslovi mir na Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem, njegovu časnu porodicu, plemenite ashabe, uzorite šehide i na sve one koji ih u dobru slijede do sudnjega dana. Čovjek je najodabranije biće na zemlji zato što ga je uzvišeni Allah učinio namjesnikom na zemlji. Čovjek je biće koje u sebi ima sklonosti ka dobru, ali isto tako i sklonosti ka onome što je loše i negativno. Ukoliko čovjek prati i analizira svoje ponašanje, uvidjet će da je od velike važnosti i vrijednosti da sa svojim gospodarom, uzvišenim Allahom, koji ga u najljepšem obliku stvara, koji mu daje opskrbu, daje mu porod, daje mu sve uslove za život na dunjaluku, da čovjek prema uzvišenom Allahu treba da izgradi adekvatan odnos na način da ga svakodnevno moli za oprost, da mu se obraća sa pokajanjem i da čovjek, prateći svoj hod na dunjaluku, nastoji popravljati svakodnevno svoj odnos ili relaciju onoga što bi trebao biti rezultat njegovog uspjeha i na ovome i na budućem svijetu. Koliko je značajno da se svakodnevno Allahu obraćamo sa traženjem oprosta, vidimo i u predaji u kojoj poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: svi su ljudi griješnici, a najbolji griješnici su oni koji se kaju. Isto tako, Nuh alejhi selam je od svog naroda tražio: fehultu staghfiru rabbekum innehu kana ghaffara, i govorio sam: tražite oprost od gospodara svoga, jer on uistinu mnogo prašta. Kada su imamu Hasan el Basriju došli oni koji su imali potrebu da ga upitaju za savjet, vrlo interesantan im je odgovor dao. Prvi je došao i kazao: uvaženi profesore ili šejh, ja imam jednu njivu, ali koja mi nikako plodove ne daje. I nema, koliko god je zalivam, ali ne uspijevam da od nje dobar plod imam. On mu je kazao: alejke bil istighfar, traži oprost od Allaha. Drugi je došao i pitao ga: ja sam u braku i dugo godina nemam djece, šta mi savjetuješ? Pa mu je on kazao: alejke bil istighfar, traži od Allaha oprosta. Treći je došao i požalio se na tešku materijalnu situaciju, da je u velikim dugovima i da mu je teško u situaciju u kojoj se nalazi, pa mu je on kazao: alejke bil istighfar, traži oprost od Allaha. Učenici ili studenti njegovi koji su uz njega bili, začudili su se i kazali su: kako to da ti ljudi dolaze sa različitim problemima, a ti im nudiš isti lijek? Pa im je on proučio kuranski ajet, zar niste čuli da je Nuh a.s. kazao: fakultu staghfiru rabbekum, i rekao sam: tražite oprost od Allaha, od gospodara vašeg, innehu kane gafara, on uistinu mnogo prašta, jursili sema'a alejkum midrara, on vam s neba kišu spušta, wa yumdidkum bi amval, i on vam imetak daje, wa benine, i porod, i sinove, wa yaj'al lakum jannatin, i on vam daje rijeke, wa yaj'al lakum, i on vam daje bašće, wa yaj'al lakum anhara, i on vam rijeke daje. Uistinu je ovaj događaj na tako lijep način pokazao koliko je značajno da vodimo računa o određenim vrijednostima koje nisu tako teške za izvršiti. Jer da se obratimo svome gospodaru sa iskrenim pokajanjem i da ga zamolimo za oprost i kažemo: estagfirullah, od Allaha oprost molim, to je zasigurno nešto što nije zahtjevno ili teško, ali što treba biti pokazatelj brige i odgovornosti čovjeka, da on svakodnevno zna
da jedini taj koji mu može oprostiti njegove grijehe je uzvišeni Allah. Da ukoliko čovjek shvati svoju nemoć u odnosu prema Allahu, a Allahovu svemoć, onda će zasigurno u svom obraćanju prema Allahu biti iskren, jer uzvišeni stvoritelj je u plemenitoj knjizi kazao: وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَأَنْتَ فِيهِمْ. Allah neće kazniti dok si ti među njima, Muhammede, dakle narod njegov neće biti kažnjen. وَمَا كَانَ اللَّهُ مُعَذِّبَهُمْ وَهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ. I Allah ih neće kazniti sve dok budu tražili oprosta za svoje grijehe. Ono što se dešava i u naše vrijeme od poplava, zemljotresa, klizišta, snažnih vjetrova, sve je pokazatelj da uzvišeni Allah nam šalje opomene. Ljudski rod svojim ponašanjem, nažalost, često izaziva Allahovu srdžbu, ali da je to kazna bila, zasigurno da bi bilo puno onih koji bi umrli, poginuli, nego uzvišeni Allah nam šalje opomene i daje nam šansu i priliku da se popravimo i povratimo. Zato ako nas šta zadesi od musibeta ili nedaća, trebamo dobro preispitati sebe koliko smo mi u odnosu prema svome stvoritelju iskreni. Jer jedan interesantan primjer je da je u braku dvoje mladih ljudi dolazilo do nesuglasica. Međutim, muž je jedne prilike nakon svađe i nakon što je izašao iz kuće upitao svoju suprugu šta je ona uradila nakon što je on izašao iz kuće. Ona kaže: tako mi Allaha, dok si ti prekoračio kućni prag, ja sam samo stalno ponavljala estagfirullah, Allahu za oprost te molim. Kaže on: ja dok sam izašao iz kuće, jedva sam čekao kada ću se ponovo vratiti kući. Dakle, Allah uzvišeni daje da sebebom iskrenog pokajanja i traženja od Allaha oprosta popravlja nam se i situacija u kući. I oni koji imaju problema i na poslu, koji imaju problema i unutar porodice, koji imaju i zdravstvenih problema, neka što češće izgovaraju estagfirullah, Allahu za oprost te molim. Jer sve ono što nam se dešava može biti produkt naših grijeha i iskušenje na koje nas uzvišeni Allah stavlja. Zato je važno da mu se obraćamo tražeći oprost, jer je to upravo i naredba. Da tražimo mi kao ljudi, neminovno ćemo napraviti pogreške koliko god se trudili da činimo ono što je pozitivno i dobro. Mi smo takva bića da imamo određene i nedostatke i nekada pogriješimo nenamjerno, nekada nažalost i namjerno, ali je zasigurno naš iskren odnos prema Allahu i obraćanje i traženje oprosta od uzvišenog Allaha nešto što će popraviti naše stanje, što će pozitivno djelovati na nas, što će biti sebebom da nam Allah primi dove naše. Zato je i mnoštvo događaja kroz povijest koji nam svjedoče o tome da oni koji su bili iskreni sa Allahom, koji su u dovama svojim tražili od Allaha ono što su imali potrebu i na ovome svijetu i što su željeli od Allaha na budućem svijetu, da su nakon ustrajnog traženja oprosta od Allaha to i postigli. Mi smo ljudska bića, tako nas je Allah stvorio da imamo naklonost, da im osjeća i potrebu da ono što poželimo da bismo to imali želju da dobijemo odmah, ili ono što mrzimo imali bismo želju da to nestane što prije. Međutim, sve što je vrijedno i na ovome, a posebno na budućem svijetu, iziskuje od nas puno strpljenja i ustrajnosti. Tražiti od Allaha oprosta nije teško fizički, ali podrazumijeva svjesnost, duhovnu prisutnost. I zato, draga braći i cijenjene sestre, iskoristimo posebno vrijedne dane Mubarek mjeseca Ramazana da što više od Allaha oprost molimo, jer On uistinu mnogo prašta. Koliko god čovjek grijeha imao, Allah je taj koji sve grijehe može u dobra djela pretvoriti. Zato iskoristimo neprocjenjivo vrijedne trenutke da učinimo Allahu teubu ili da se pokajemo stvoritelju svome i da svakodnevno od njega oprost molimo. Molim Allaha uzvišnog da nam se smiluje i podari nam dobro i ovoga i budućeg svijeta. Amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.